أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: u prošloj hudbi sam govorio o ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu i u vezi tih događaja. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je također napisao u vezi ovih događaja. Hazreti Muslim Maud piše da Medina je pala u ruke ovih pobunjenika, a još gora stvar je bila to stvari koje su oni radili, toliko su šokirali ljude. Znači, oni su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu i onda su zabranjivali da se on ukopa i da mu se klanja dženaza. I zbog toga on nije bio ukopan 3 dana. I konačno jedna grupica ashaba je uzela njegovo tijelo i ukopali su ga u toku noći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao predskazanja u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Musa Abu Ašari radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u neku bašću i rekao je meni da čuvam stražu. Tada je neka osoba prolazila tuda i pitala je da li može da uđe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: reci mu neka uđe i također mu reci radosne vijesti o džennetu. I tada sam vidio da je to bio, ta osoba je bila Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Onda je još jedna osoba prišla i tražila da uđe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: pusti ga neka uđe i njemu dani radosne vijesti o džennetu. I ovo je bio Hazreti Omer radijallahu anhu. Poslije toga još jedna osoba je isto došla. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prvo malo nije ništa govorio i onda je rekao: pusti njega neka uđe i dani mu radosne vijesti o džennetu. Kako god, ova osoba će da prođe kroz velika iskušenja. Prenosioc kaže: ta osoba je bio Hazreti Osman bin Affan radijallahu anhu. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na planinu Uhud. S njim su bili Hazreti Ebu Bekr, Omer i Osman radijallahu anhu. Tada se planina Uhud zatresla. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Uhude, zaustavi se. Prenosioc kaže: vjerujem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario kao nogom na tlo i rekao: poslanik, sidik i dvojica šehida stoje na tebi. Hazreti Ibni Umar radijallahu anhu prenosi
u vezi pobuna, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ova osoba će da bude ubijena u pobunama i kao u okupaciji. I onda je, kad je to govorio, pokazivao je na Hazreti Osmana radijallahu anhu. U hadisu nalazimo detalje o nasljedstvu koje je ostavio Hazreti Osman radijallahu anhu. Abdullah bin Utba prenosi da na dan kad je Hazreti Osman radijallahu anhu bio ubijen, njegova blagajna je imala 30.500.000 dirhama, 150 dinara, i to je pripadalo Hazreti Osmanu radijallahu anhu. I to je sve bilo pokradeno. Također je imao 1000 kamila koje su boravile u Rabzi. To je mjesto gdje je udaljeno 3 dana od Medine. Također je ostavio 200.000 dinara kao za sadaku. Već sam spominjao da je Hazreti Osman rekao ja sam bio bogat čovjek, ali sada ja imam samo 2 kamile za hadž. Sada ovo je moguće da je to blago pripadalo nacionalnoj blagajni, dok je ovaj što prenosi hadis to pripisao Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Također je moguće da je to bilo tačno njegovo, sve što sam naveo, ali da je on to sve dao u državnu blagajnu tako da se može da udjeljuje kao sadaka ili pomoć kome je potrebno. Također već sam spomenuo hadis koji je povezan s njim u vezi ovoga u ranijoj hudbi. Prema hadisima koji prenose ti koji se brinuli o blagajnoj, ti blagajnici, možemo da vidimo da je to bilo u nacionalnoj blagajnoj, jer oni su bili postavljeni da se brinu o tome. Hadisi u vezi ubistva Hazreti Osmana radijallahu anhu su kao sljedeći. Hazreti Ali radijallahu anhu nekoga je upitao u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu i on je rekao, on je bio osoba koja je nazvata, Hazreti Ali je rekao, njega je i uzvišeni Allah nazvao Zun Nurein, što znači posjedač 2 svjetla. A također je rekao da je on bio najljubazniji među svima nama. Kad je Hazreti Ajša saznala o ubistvu Hazreti Osmana radijallahu anhu, ona je rekla, ovi su ga ljudi ubili, iako je on bio najljubazniji od sviju njih i koji se najviše bio najbogobojazniji među njima. Također hadis u vezi molitve poslanika sallallahu alejhi ve sellem za njegove zetove. U Al-Istijabu je zapisano da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: molio sam se uzvišenom gospodaru da ne dozvoli da ni jedan čovjek koji je moj zet uđe u džehennem, ili čovjeku kojem sam ja zet. Mahmud bin Labid prenosi da je vidio Hazreti Osmana bin Afana radijallahu anhu da je jahao na mazgi i bio je ogrnut sa 2 žuta ogrtača. Hakam bin Sald prenosi: moj otac mi je rekao da je bio u prisustvu kad je Hazreti Osman držao hudbu, imao je crnu odjeću, a njegova kosa je bila, imao je kanu na kosi, knu. Sulaim Abu Amir prenosi
da je vidio Hazreti Osmana u jemenskoj odjeći koja je koštala 100 dirhama. Muhammed bin Umar prenosi: upitao sam Amar bin Abdullah, Urva bin Halid i Abdurrahman bin Abu Zinad u vezi izgleda Hazreti Osmana radijallahu anhu. Svi su mi rekli niti je bio puno visok ni nizak. Imao je prelijepo lice, nježnu kožu, imao je gustu i dugu bradu. Imao je svjetlost među put, bio je vrlo jakog izgleda, širokih ramena i guste kose. Vakid bin Abu Jasir prenosi da je Hazreti Osman imao povezane zube sa zlatnom žicom. Drugi prenosioc kaže kada bi Hazreti Osman izlazio iz svoje kuće petkom, bio bi zagrnut sa 2 žuta platna. Onda bi sjeo na mimber i tad bi muezin počeo da uči ezan. Kad bi muezin završio, on bi ustao i ustao bi odupirajući se za ručku na mimberu i držao bi se dok bi održavao hudbu. Onda bi sišao s mimbera i muezin bi proučio ikamet. Hasan prenosi: vidio sam Hazreti Osmana da spava u džamiji i smotao bi svoj ogrtač kao jastuk. Musa bin Talha prenosi da petkom Hazreti Osman bi stajao, držao bi se za ručku na mimberu, bio je prelijep, ljepši od sviju prisutnih, nosio bi 2 žuta platna, jedno bi bilo donji dio odjeće, drugo gornji. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao prsten na kojem je pisalo Muhammedu Rasulullah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nosio taj prsten. U vezi ovoga u hadisu nalazimo Hazreti Anas bin Malik prenosi da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da napiše pismo bizantinskom kralju i bilo mu je rečeno ako pismo nema pečat, onda to pismo se ne čita ispred kralja. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio od srebra prsten na kojem je pisalo Muhammed, Allahov poslanik. Prenosioc kaže isto ko da i danas mogu da vidim ljepotu tog prstena na njegovoj ruci. Prenosioc kaže da je poslanik nosio taj prsten, posle njega Ebu Bekr radijallahu anhu, onda Hazreti Omer radijallahu anhu, onda u toku hilafeta Hazreti Osmana, Hazreti Osman radijallahu anhu je sjedio kraj nekog bunara koji se zvao Aris. Prenosioc kaže Hazreti Osman je izvadio taj prsten i kao igrao se s njim i onda je taj prsten mu ispao, to jest on je ga okretao oko prsta taj prsten i on kaže tražili smo ga 3 dana zajedno sa Hazreti Osmanom i sva voda iz bunara je bila ispražnjena, ali prsten nismo našli. Hazreti Osman je bio vrlo tužan u vezi toga što je izgubio taj prsten i rekao ako god nađe taj prsten dobit će veliku nagradu. I kada se sva nada izgubila da će naći taj prsten, onda je Hazreti Osman naredio da se isti prsten od srebra napravi i onda je identičan prsten napravljen na kojem je pisalo Muhammed, Allahov poslanik. Hazreti Osman je nosio taj prsten do svoje smrti. Kada je Hazreti Osman bio ubijen, neka nepoznata osoba je uzela taj prsten. Hazreti Osman je bio dio Ašara Mubašara.
Hazreti Abdurrahman bin Ahnes prenosi da je bio u džami kad je neka osoba govorila vrlo ružno u vezi Hazreti Alija radijallahu anhu. A on je tad rekao, ustao sam, rekao, kunem se Allahom da, ili ja sam svjedok da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nabrojao 10 ljudi koji će ući u džennet. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem će ući u džennet, Ebu Bekr radijallahu anhu će ući u džennet, Hazreti Omer radijallahu anhu će ući u džennet, Osman radijallahu anhu, Ali radijallahu anhu će ući u džennet, Talha, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Avam će ući u džennet, Sad bin Malik će ući u džennet. I ako želim, mogu vam reći 10. osobu. Prenosilac kaže, pitali su ga u vezi 10. osobe. Hazreti Sejd bin Zaid je prvo malo nije ništa govorio i onda su ljudi opet pitali ko je 10. osoba. Onda je rekao Sejd bin Zaid, to jeste on. Halifatul Mesih kaže da je već spomenuo ovaj hadis kada je govorio o njemu. Hazreti Talha bin Ubejdullah prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki poslanik ima prijatelja, a moj prijatelj je Osman. To jeste, bit će s njim u džennetu. Hazreti Džabir prenosi da jednom bili smo u kući sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, grupa muhadžira. Tu su bili Hazreti Abu Bekr, Osman, Omer, Ali, Talha, Zubeir, Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abi Vakas. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ustanite i stanite jedan pored drugog. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stao pored Osmana radijallahu anhu i kad ga je zagrlio, rekao mu je, ti si moj prijatelj na ovom svijetu i na ahiretu. Abu Sahla, oslobođeni rob Hazreti Osmana, kaže, prenosi, na Jevmedar, dan kada su pobunjenici okružili Hazreti Osmana i kad su ga ubili, ja sam rekao Hazreti Osmanu, o vođo vjernika, bori se protiv ovih ljudi koji rade ove stvari. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, tako mi Boga, ja se neću boriti protiv njih. Rekao je, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao mi obećanje i ja želim da se to ispuni. Laži su iznesene protiv Hazreti Osmana da je on nije učestvovao u bitci na Bedru i da je pobjegao sa bitke na Uhudu i da nije bio na Bejtul Rizvanu. Usman bin Mahub prenosi, čovjek je iz Egipta je došao da obavi hadž, vidio je nekoliko ljudi koji su sjedili i on je rekao, nešto je rekao da bi jednostavno nahuškao te ljude. Taj čovjek je pitao, ko su ovi ljudi koji sjede? Rečeno mu je, to su Kurejšije. Pitali su on je pitao ko je taj starac, rekli su Abdullah bin Omer. Otišao je kod njega i rekao, o Ibni Umar. Rekao je, želim da te pitam nešto, da li ti znaš da je na dan Uhuda Osman radijallahu anhu pobjegao? Hazreti Ibn Umar je rekao da. On je rekao, da li znaš da nije učestvovao u bitci na Bedru? Hazreti Ibn Umar je rekao da. On je rekao, da li znaš da je on bio odsutan sa Bejtur Rizvan i nije učestvovao na njemu? Hazreti Ibn Umar je rekao da. Ovaj čovjek sav začuđen rekao je, Allahu ekber. Onda je Hazreti Ibn Umar rekao, dođi ovamo. Ti dižeš laži protiv njega, a ja ću ti reći objašnjenje za to. To što govoriš da je pobjegao sa Uhuda, ja svjedočim da mu je uzvišeni Allah oprostio i dao mu svoju milost na njega. To je bilo u stanju panike i
jednostavno nepromišljenosti, a ta su nevjernici rekli da su ubili i proširili su te vijesti da su ubili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga bio je primoran da napusti to mjesto. Onda je Hazreti Ibn Umar rekao što se tiče njegovog odsustva sa Bedra, razlog tome je bio njegova supruga, kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila bolesna i poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je naredio da ostane i da se brine o njoj i rekao mu je ti ćeš da dobiješ nagradu istu kao oni koji su se borili, a također ćeš dobiti istu dio ratnog plijena. A što se tiče Bejtu Rizvan, znaj ovo da niko u to vrijeme nije bio više poštovan od Hazreti Osmana u Mekki. I tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi zaista nekog umjesto njega poslao, ali pošto je on bio najpoštovaniji čovjek Mekke, on je bio poslan kao izaslanik ispred muslimana. A Bejt Rizvan se tad desio kad je on otišao s naređenjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se sastane s ljudima iz Mekke. U toku tog Bejata Rizvan poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju desnu ruku, a pokazujući na lijevu ruku rekao je ovo je ruka Hazreti Osmana radijallahu anhu. I stavio je lijevu ruku preko svoje desne i rekao ovo je ruka Osmanova. Onda je Ibn Omer rekao idi sada i zapamti sve ovo što sam ti rekao. Ovo je hadis iz Sahih Buharija. A poslanikova džamija se proširila u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Osman radijallahu anhu je također učestvovao u tome. Ebu Mali prenosi od svog oca da bi oni mogli proširiti poslanikovu džamiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ensari koji je imao zemljište blizu tu, rekao mu je da ako im da to da će mu Allah dati utočište u džennetu, ali taj Ensarija nije dozvolio. Tada je Hazreti Osman otišao kod tog čovjeka i rekao ja ću to da mu kupi za 10.000 dirhama. I tako je Hazreti Osman radijallahu anhu kupio tu zemlju. Onda je otišao kod poslanika i rekao časni poslaniče, možeš kupiti od mene, ja sam kupio to zemljište od Ensarije, možeš ga kupiti od mene sada. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kupio to zemljište od Hazreti Osmana radijallahu anhu za utočište u džennetu. To jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem je obećao Hazreti Osmanu da ako to da će Allah za njega obezbijediti utočište u džennetu. A Hazreti Osman je rekao poslaniku da je on kupio to za 10.000 dirhama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo ciglu i stavio i onda je pozvao Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu da položi ciglu, onda Hazreti Omera, pa onda Hazreti Osmana radijallahu anhu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao sve njih da postave po jednu ciglu. Još jedan prenosi da kaže bio sam prisutan kad je kuća Hazreti Osmana bila okružena i tada je Hazreti Osman izvirio i rekao pitam vas u ime Allaha i Islama, da li znate da osim ruma bunara kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu nijedan drugi bunar nije imao pitku vodu. I poslanik je tad upitao ko će da kupi ovaj bunar tako da muslimani mogu da vade vodu. I rekao je taj koji to uradi da može sebe obezbijediti vodu i druge muslimane dobit će najbolju nagradu u džennetu.
Ja sam tada kupio taj bunar i podijelio sam ga s muslimanima. A danas vi mi zabranjujete vodu iz tog bunara. I primoran sam da pijem vodu iz mora. Onda su svi rekli, tako nam Boga, ti si rekao istinu. Hazreti Osman je onda rekao, pitam vas u ime Allaha i u ime Islama, da li ste svjesni da sam ja potrošio svoj novčani, da je on obezbijedio sve za borbu Džejšul Usra, to jeste borba na Tabuku. Onda su ljudi rekli, tako nam Boga, i to je istina. Hazreti Osman je rekao, pitam vas u ime Allaha i Islama, da li ste svjesni kada je poslanikova džamija postala mala za nas da klanjamo u njoj? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da kogod kupi to zemljište koje je bilo pored džamije, da Allah će mu dati još bolju nagradu u džennetu. Ja sam bio taj koji je kupio to svojim vlastitim novcem. I sada vi meni zabranjujete da klanjam 2 rekata u toj džamiji. Ljudi su rekli, tako nam Boga, i to si rekao istinu. Onda je Hazreti Osman rekao, pitam vas u ime Allaha i u ime Islama, da li ste svjesni kada je časni poslanik Hazreti Ebu Bekr, Omer i ja bili na planini i ona se počela da trese. Poslanik je udario nogom i rekao, zaustavi se, planino, na tebi stoji poslanik, Sidik i 2 šehida. To su ljudi isto rekli, tako nam Allaha, ovo je istina. Hazreti Osman je rekao, Allahu ekber, tako mi gospodara Kabe, dali su, kao potvrdili su sve ovo u moju korist. U vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu poslanikova džamija se još više proširila i spomenut ću neke detalje u vezi toga. Već sam spomenuo da se džamija proširila u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Rabiul Evvel, prva hidžretska. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio kamen temeljac za poslanikovu džamiju. Širina je bila 1,5 metar. Zidovi su se pravili od cigli napravljeni od blata. I visina je bila oko 3,5 metra. Širina tih cigli je bila 1/3 metra. I završila se izgradnja u Ševalu, u prvoj hidžretskoj. Hazreti Hadža bin Sabit prenosi, dužina džamije je bila od 35 metara, a širina je bila 30 metara. U toku poslanikovog života u Muharremu u 7. hidžretskoj prvo proširavanje te džamije se desilo. Kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio sa Hajbera, i tada je poslanik naredio da se džamija proširi i renovira. Džamija se nije proširila prema kibli istočno, već prema sjeveru i zapadu. Na sjevernoj strani bile su neke kuće od jednog ensarije i bio je malo, nije želio da da svoju kuću, ali kao što sam spomenuo ranije, Hazreti Osman radijallahu anhu je kupio tu kuću i to zemljište za 10.000 dinara i poklonio je tu kuću poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kada se to proširilo, džamija je tad bila 50 sa 50 metara. U 17. hidžretskoj u toku hilafeta Omera radijallahu anhu također se džamija proširila. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi da u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem džamija je bila napravljena od cigli koje su napravljene kao od gline, pokrivena sa
granama palmi i stubovi su bili napravljeni od stabala palmi. Džamija je ostala ista u toku Ebu Bekra Sidika hilafeta. Hazreti Omer je naredio da se poslanikova džamija renovira i proširi, ali nije promijenio izgled džamije i isto je renovirao iste cigle, isti krov kao što je u vrijeme poslanika bilo. Samo su stubovi bili promijenjeni od drveta i džamija je bila 70 sa 60 metara proširena. U toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu Mesdžid Nabvi, poslanikova džamija, se i renovirala i proširila. Ovo se desilo u 29. poslije hidžre. Hazreti Osman je želio da je učini čvršćom, koristio je kamen, također neke dekorativne kamenje i onda je također okrečena u bijelo. Krov je također od drveta napravljen. Kada je postao halifa u 24. hidžretskoj, ljudi su mu ga pitali da proširi poslanikovu džamiju. Govorili su da je malo, pogotovo u toku petka u vrijeme džume. Hazreti Osman je pitao ashabe za savjete i svi su rekli da stara džamija treba da se sruši i nova da se napravi. Jednog dana poslije podne namaza popeo se Hazreti Osman na mimber i rekao: sva hvala pripada Allahu. Ja imam namjeru da srušim ovu džamiju i da novu napravim. I čuo sam od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: kogod napravi džamiju, Allah dželešanuhu će napraviti utočište za njega u džennetu. Prije mene je bio Hazreti Omer Faruk i način na koji on također je to popravio i proširio je vrlo dobro. Tražio sam savjete od ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su svi rekli da treba da se džamija sruši i ponovo da se napravi. Kada je ovo rekao, neki ashabi su bili mišljenja da ne bi se trebalo rušiti, a ti ashabi su bili, njihove su kuće bile pored poslanikove džamije i njihove kuće zbog tog plana su trebale da se sruše. Hazreti Afla bin Hamid prenosi: kad je to Hazreti Osman stajao i tražio savjete od ljudi, Marwan bin Hakam je rekao: ovo je vrlo kao veliko djelo i onda zbog čega ti tražiš kao savjete ili mišljenje ljudi? Onda je Hazreti Osman jednostavno se strogo obratio njemu i rekao: ja ne želim nikoga da prisiljavam na nešto i ja želim njihove savjete. Hazreti Osman je rekao: jednostavno ne želim svoje mišljenje da naturim drugima, želim savjet i želim da mi pomognu u ovome. Onda je Hazreti Osman kupio neku kuću na sjeveru. Također je pokušao da kupi kuće od ovih ashaba koji su živjeli blizu i nudio im je veliku sumu novca, ali oni su i dalje bili, jednostavno nisu bili za to. I 4-5 godina je prošlo i njegov trud, ali nije i uspjeo da nagovori. Hazreti Ubejdullah Hulani prenosi i da je Hazreti Osman rekao tim ljudima: dobro, u redu, rekli ste dovoljno, ali ja vam govorim da sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govori: kogod napravi džamiju, da Allah će nagraditi te ljude u džennetu velikom nagradom. Mahmud bin Labid prenosi: kad je Hazreti Osman htio da popravi Mesdžid Nabvi, ljudi se nisu složili s njegovim preporukama. Rekli su da Mesdžid Nabvi treba da ostane u istom stilu kao što je bilo u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: kogod izgradi džamiju da bi dobio zadovoljstvo uzvišenog Allaha, Allah će u džennetu dati im utočište. I kad je uspio da nagovori ljude, renovacija je počela 29. poslije hidžre i u 30. poslije hidžre, nakon 10 mjeseci, završila se renovacija. Hazreti Osman radijallahu anhu je personalno nadgledao taj posao. Abdurrahman bin Safina prenosi da kada bi cemenat bio napravljen, donošen bi ispred Hazreti Osmana i on bi rekao gdje treba da se to izlije i sve je nadgledao, i kada bi došlo vrijeme namaza klanjao bi s radnicima, ponekad bi spavao na tom mjestu. Hazreti Osman je proširio tad džamiju prema kibli i dan danas je ostala tako, i također prema sjeveru je proširio otprilike 25 metara i prema zapadu također. A prema istoku nije proširio zato što su tu bile kuće poslanikovih supruga. I tad je džamija bila 80 sa 75 metara. Na džamiji tad u njegovo vrijeme je bilo 6 vrata i po prvi put neki dizajn je bio napravljen na zidovima i bile su u bijelom. Hadža bin Zaid prenosi da Hazreti Osman radijallahu anhu je stavio i prozore na zapadnoj i istočnoj strani mešdžida. Jedna kuća koju je morao kupiti je bila od Umul Mu'minin Hazreti Hafsa, poslanikova supruga. Ona je dobila kuću koja je bila na strani kible i uz džamiju, i napravljena su vrata da je ona mogla vrlo lako ulaziti i izlaziti iz džamije. I neke kuće od Abu Džafera za 100.000 dirhama su kupljene i neke od Darul Abbas isto su kupljena. Isto mihrab poslanika sallallahu alejhi ve sellem je također pomaknut prema kibli i danas je na istom mjestu taj mihrab. I tad su od željeza stubovi napravljeni sa kamenjem. Također su obratili veliku pažnju gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od palminog drveta stavljao stubove, da su sad ovi novi čvršći stavljeni na isto mjesto. Isto za Jerusalem što su Bizantici napravili lupu u Jerusalemu, tako je konstrukcija urađena i u Medini na poslanikovoj džamiji. Zato što je Hazreti Omer radijallahu anhu dok je klanjao namaz bio ubijen, onda je Hazreti Osman radijallahu anhu napravio od cigle koja je imala rupe između, da koji klanjaju mogu da i dalje vide imama, ali je bio kao zid radi sigurnosti imama. I ovo je prva bila jedna mjera da se zaštiti imam, i poslije isto to je postalo kao svugdje se tako pravila u džamijama, da oko mihraba se napravi taj zid, ali i dalje džemat je mogao da vidi imama. Obećani Mesih alejhi selam kaže da Hazreti Osman radijallahu anhu kao poslanik Sulejman alejhi selam, oba dvojica su voljeli da prave velike objekte. Vrijeme Hazreti Alija je bilo ispunjeno unutrašnjim pobunama i spletkama. Muavija je bio na jednoj strani, na drugoj Ali radijallahu anhu, i radi ovoga mnogo se muslimanske krvi prolilo u tih 6 godina.
u islamu nisu se neki radovi nisu se uopšte održali zbog toga. To se desilo u vrijeme Hazreti Osmana, poslije njega civilni rat je izbio. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: nije potrebno da džamije moraju biti vrlo čvrste i izgrađene na specifičan način. Na primjer, mjesto može se reći ovo je džamija i jednostavno se postaviti samo kao ograditi se okolo. Bambu lišće ili granje može se staviti samo da kiša ne pada na to. Uzvišeni Allah ne voli ogromne troškove i tako. Poslanikova džamija je bila znači izgrađena od palminog stabala i gline i lišća. Poslije u vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu, koji je imao veliku žar da izgrađuje objekte na vrlo specifičan način, on je bio taj koji je učvrstio džamiju i napravio je na specifičan način. A nekada pomislim da ime Osman i Sulejman su i po zvuku nekako slični, i po toj njihovoj sličnosti u 26. godini se Al-Haram također proširio. I tako kad se to sve dešavalo, kao što je navedeno, mnogi nisu željeli, pa poslije kada je Hazreti Osman naredio da se njihove kuće kupe i da se treba da ovo uradi, mnogi su se počeli protiviti protiv njega, bili su onda pritvoreni. Onda je Hazreti Osman ih upitao: da li vi znate zbog čega imate hrabrosti da mi se usprotivite? To jeste zato što se ja ophodim prema svima vrlo blago. Hazreti Omer radijallahu anhu je uradio istu stvar, proširio je džamiju, ali vi niste se njemu usprotivili. Abdullah bin Halid bin Huseid je poslije razgovarao sa Hazreti Osmanom u vezi tih koji su pravili te pobune i onda je on pustio. Prva borba protiv mornarica se desila u vrijeme Hazreti Osmana. Amir Muavija se je borio pod naredbom Hazreti Osmana u 28. hidžretskoj. Amir Muavija je tražio od Hazreti Omera radijallahu anhu da mu dozvoli da se vodi takva borba. Hazreti Omer mu nije dozvolio i onda je pitao Hazreti Osmana u toku njegovog hilafeta. Pitao je nekoliko puta Hazreti Osmana i onda mu je rekao, dao mu je dozvolu, ali je rekao da ne može on da naredi nekome da ide da se bori na taj način. To je preko brodova. Jedino dobrovoljci mogu da idu u takvu borbu. Amir Muavija je uradio kako mu je bilo naređeno. Abdullah bin Kejs je bio postavljen kao komadant te mornarice i on je učestvovao u 50 borbi i nijedan se nije utopio borac, niti su imali kakvih gubitaka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: osoba koja je najsličnija njemu po moralu jeste Osman radijallahu anhu. Hazreti Abdurrahman bin Osman prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjetio svoju kćerku kad je ona prala kosu od Hazreti Osmana radijallahu anhu, i tad je poslanik rekao: o moja kćerko, ophodi se prema Abu Abdullahu, to jeste prema Osmanu radijallahu anhu, na najbolji način, jer prema moralima on je najsličniji meni od svih mojih ashaba. Hazreti Jahja bin Abdurrahman bin Hatib prenosi od svog oca
da nijedan od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije se mogao izraziti na najljepši način kao što je to mogao Hazreti Osman radijallahu anhu i ne bi se upuštao u bespotreban govor. Hazreti Ebu Hureyra je došao kod poslanikove kćerke Rukeje. Hazur kaže da ovo je moralo biti da je Umi Kulsum, zato što je Rukeja preminula u toku bitke na Bedru, a Hazreti Ebu Hureyra je primio islam 5 godina poslije toga i onda je došao u Medinu, tako da sigurno je bila Umi Kulsum, ona je preminula u 9. poslije hidžre. I došao je kod nje i ona je držala češalj u ruci i rekla sada sam češljala kosu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pitao me je kakav je Abu Abdullah, to jeste Hazreti Osman radijallahu anhu. Ja sam odgovorila on je odličan. Onda mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onda i ti moraš da se ophodiš prema njemu sa poštovanjem, jer prema moralu on je najsličniji meni od svih mojih ashaba. Hazur kaže ja završavam ovdje da govorim na temu o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu. Sada ću da spomenem neke preminule kojima ću da klanjam dženazu u odsustvu. Mubešir Ahmed Rin Saheb, on je služio kao muallim u Vakfe Džedidu Rabbi. Preminuo je 10. juna. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je rođen Ahmedi. Radio je kao muallim od 1990. Služio u raznim mjestima kao muallim i inspektor. Gdje je god bio poslan, on bi uvijek bio poslušan, nikada nije imao nikakve izgovore u vezi svojih dužnosti. Svi njegovi prijatelji, njegova rodbina kažu da je bio vrlo čovjek koji je se trudio i radio, klanjao redovno i volio je mnogo da govori i propovijeda o islamu. Odličan govornik, vrlo društven, gostoprimljiv, uvijek nasmijan, uvijek je razgovarao vrlo tiho, ali ako bi šta čuo negativno u vezi džamata ili hilafeta, onda bi postajao kao jedan oštri mač i ne bi otišao s tog mjesta dok ne bi to osobi jednostavno reformisao njegovo razmišljanje. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 3 kćerke. Mlađi sin Šazel Ahmed je u 4. godini džamija Ahmedija Rabba. Uzvišeni Allah podari oprost i milost umrlom. Sljedeća dženaza je od Munir Ahmed Faruk Saheb. On je bivši emir Islamabad distrikta. Poslije dugog bolovanja preminuo je u Kanadi 9. marta u 84. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio Musi. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Njegov djed je otišao u Kadijan i dao je bejat u ruci obećanog Mesija alejhi selama. Njegov otac je bio dr. Čodri Saheb, imao je doktorat u agrokulturi. Najinteligentniji studenti su tad mogli da imaju PhD doktorat u tim danima. Njegov otac je također služio kao emir u jednom mjestu tamo. Kada je Hazreti Halifatul Mesih II tražio od džamatlija da daju svoje živote za službu džamata, tada je njegov otac, dr. Saheb, sa svojom porodicom se preselio u Kadijan i počeo da služi džamat. Napustio je svoj posao u vladi i tad je bio postavljen kao direktor od Fazli Umar fondacije, to jest njegov otac. I u Talimul Islam koledžu bio je profesor. Faruk Saheb je bio elektroinženjer i radio je na raznim poslovima
i onda je radio za pakistansku državnu firmu gdje je putovao i širom svijeta i širom Pakistana. 1997. se penzionisao, glavni general za telekomunikaciju u Pakistanu. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 sina i 2 kćerke. Da uzvišeni Allah omogući da njegova djeca prate i izvršavaju djela koje je on radio. U Rawalpindiju bio je, dok je tu boravio, bio je kaid za Mađalisul Ahmedija. Ovo je bilo 1974. godine kada su bile vrlo teška situacija za Ahmedi muslimane u Pakistanu. 1977. se preselio u Islamabad i također je služio u raznim odborima tu i kada se penzionisao onda je dao svoj život u službi džamata kod Halifatul Mesih IV. Rahmullah i kada je bio odobren da služi u džamatu, onda je bio emir iz Islamabada. Također i tad je služio na raznim odborima i uspostavio neku telekomunikaciju u Rabbi i glavni za financije. 1996. Halifatul Mesih IV. Rahmullah ga je postavio za direktora Fazli Umar fondacije i nastavio da služi na ovome do njegove smrti. 1980. u toku ere Halifatul Mesih III. Rahmullah, u toku Džalsa Salane, kada su ovim gostima iz inostranstva koji su dolazili, prijevod je bio počeo da se prevodi u toku Dželse. On je bio na tom odboru koji je inženjera i to su omogućili. Kada je Halifatul Mesih IV. Se preselio u Veliku Britaniju, on bi dolazio svake godine u toku Džalsa Salane i njegova dužnost je bila za prijevode gostima na raznim jezicima. On bi bio glavni za taj tim. Jedan od njegovih sinova kaže da nas je uvijek savjetovao da radimo i da se trudimo što više da radimo u džamatu. On bi posle svog posla odmah kretao i nešto radio u džamatu. Svake godine svoj odmor bi uvijek ostavljao samo za Džalsa Salanu u Velikoj Britaniji. U toku vladavine ovoga Buta u Pakistanu pravio je neke probleme. Rekao je da on ne treba da bude postavljen u Islamabadu tamo za svoj posao, ali hvala dragom Allahu to se nije desilo. On je bio postavljen i također otale je putovao širom svijeta. Da mu uzvišeni Allah podari milost i oprost. Sljedeća dženaza je Muhammedu Latif sahibu. On je bio prijašnji emir Rawalpindi distrikta. Preminuo je 28. februara u 77. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. 1955. godine sa svojim ocem je primio Ahmedijat. Otac mu je preminuo u 2000. On je posle ostao jedini Ahmedi u svojoj porodici i njegova djeca. Ima suprugu, 2 sina i 2 kćeri. Da uzvišeni Allah podari da i njegova djeca koračaju njegovim stopama. Kad se je penzionisao u 2000. dao je svo svoje vrijeme u službi džamata. Služio je raznim odborima u džamatu i služio je džamat otprilike 20 godina. Bio je uvijek u službi siromašnih i uvijek je govorio da je džemat blagoslov od uzvišenog Allaha. Kad bi god bio pozvan da nešto uradi za džemat, iako je bio bolestan, imao je rak i uvijek ne bi se brinuo o svojoj bolesti, nego bi išao da izvrši tu dužnost. Nikada nije odbio nikakvu službu u džamatu, da mu dragi Allah podari oprost i milost. Sljedeća dženaza je Konak Bajk Omar Bakuf sahib. On je iz Kirgistana.
22. februara je preminuo u 67. godini na Lillahi ve inna ilaihi rađiun. Nacionalni predsjednik Kurgistana piše: znam ga 15 godina, on je jedan među prvim Ahmedi u Kurgistanu i primio Ahmedijat u 2000. Vrlo je bio iskren i lojalni Ahmedi musliman. Učestvovao je u svim programima u džamatu, redovno je davao finansijski i uvijek je to ispunjavao na vrijeme. Redovno je klanjao 5 dnevnih namaza i tahadžud. U toku Sovjetskog saveza on je imao kao vrlo dobar posao i svi su ga hvalili za njegov dobar rad, iskrenost, poštenje. On je pred kraj svog života prodavao knjige, posebno islamsku literaturu. I prije nego što je džemat bio uspostavljen tu, on je dijelio literaturu džemata, prijevod Kur'ana i mnogi ljudi su saznali o džematu od njega. Iza sebe ostavlja suprugu i sina koji ima 7 godina. Ovo je njegova druga supruga. On se razveo od prve supruge, ima stariju djecu sa tom prvom suprugom, ali vjerovatno oni nisu Ahmedi, da uzvišeni Allah je mogući da oni prihvate Ahmedijat i da njemu Allah podari milost i oprost. Misionar piše poslije kada se objavio prijevod na ruski jezik časnog Kur'ana, Konak Beg Sahib je ukazao na neke greške u prijevodu i onda sam mu rekao da pročita cijeli Kur'an i da nam pokaže greške. On je ovo završio za 10-15 dana, pročitao je cijeli Kur'an i podvukao je greške u prijevodu. Misionar dalje kaže na način na koji je on svoj abdest uzimao i klanjao svoje namaze. Čovjek može da se jednostavno bude ljubomoran na način na staležnost i smirenost njegovih namaza. Jedan čovjek od njegovog džamata piše da je Konak Beg Sahib bio taj koji mu je govorio o džamatu. Kad bi ga god pitao pitanje u vezi džamata, to bi odgovorio na najbolji način i odgovori su mu bili puni jednostavno logike, razumijevanja, dokaza. Posjedovao je vrlo visoke morale i prema njegovom primjeru jednostavno i uzoru sam ušao u ovu zajednicu, prihvatio sam Ahmedijat. Halifatul Masih kaže kada sam naredio da se trebamo da postimo dobrovoljni post, on je postio ponedjeljak i četvrtak i kad mu je rečeno da može da posti jedan dan, on je rekao ja želim da ispunim oba 2 dana. Redovno je slušao prijevod hudbi na ruski, bio je vrlo vesela osoba, pobožan i bio je vrlo predan tome da širi poruku Islama i Ahmedijata, da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost, da uzvišeni Allah podigne status svih umrlih i da uzvišeni Allah podari njihovoj porodici i potomstvima da nastave u njihovim stopama i da izvršavaju dobra djela. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر